Sutra i u nedelju igraće se utakmice posljednje kola jesenjeg dela prvenstva u sve tri lige u kojima nastupaju timovi iz Staropazovačke opštine. Nakon tih mečeva igrači će otići na zimsku pauzu koja će trajati do polovine marta naredne godine. U 15. kolu Srpske lige područje Vojvodina u opštinskom derbiju sastaće se fudbaleri Omladinci iz Novih Banovaca i Radničkog iz Nove Pazove. Nažalost, derbi će se igrati u Pećincima i to bez prisustva publike, pošto je teren u Novim Banovcima suspendovan zbog incidenta na utakmici 13. kola protiv Sente. Radnički je u posljednjih 6 kola u velikom naletu bez poraza je u tim utakmicama i primljeno gola. Drugi su na tabeli sa samo 3 boda manje od lidera OFK Odžaci. Omladinac također može biti zadovoljen rezultatima u jesenjem delu. Ima 20 bodova u gornjem je delu tabele, što je za Novaliju u ligi sjajan rezultat. Dunav iz Starih Banovaca posle ne baš blistave igre u prošlom kolu i remija sa Radničkim i Šida učinit će sve da ostane neporažen u meču sa Banatom u Zrenjaninu. U 15. kolu Novosadsko-Sremske lige fudbaleri Jedinstva iz Stare Pazove će igrati sa Jugovićem u Kaću, gde nikada nije bilo lako, pa verovatno neće ni ovog puta. Staropazovčani su odlično igrali ove jeseni, drugi su na tabeli i imaju 2 boda manje od vodećeg Žska. Sremac će u Vojki igrati protiv Budućnosti i Salaša Noćeskog i samo pobeda dolazi u obzir da bi bezbedno otišli na zimsku pauzu. Hajduk 1925 po Dunavac će u nedelju u Belegišu u okviru 15. kola Sremske lige proslaviti titulu jesenjeg prvaka bez izgubljene utakmice, a rival će biti Hajduk iz Divoša. Jadran će u Golubincima igrati protiv Jedinstva iz Morovića. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove pre odlaska na revanšu utakmicu Kupa i zazivača u Mađarsku igraće prvenstveni meč 6. kola Vine Štediša Super lige protiv NIS Spartaka u Subotici. U 6. kolu Prve lige odbojkaši Jedinstva iz Stare Pazove će pokušati da dođu do 6. pobede protiv Smedereva Carine u Smederevu. U 8. kolu Druge muške lige košarkaši Dunava i Starih Banovaca će se u Užicu sastati sa Slobodom. Starobanovčani imaju odlične rezultate u 7 kola, 5 pobjeda i 2 poraza i u vrhu su tabele. U 8. kolu Prve regionalne lige grupa Sever Stara Pazova će kod kuće igrati sutra protiv vodećeg Futoga. U 7. kolu Druge regionalne lige grupa Jug Nova Pazova će na svom parketu dočekati Pinki Šimanovaca. Košarkaši Vojke će igrati kao gosti Banatskog Novog Sela. Jadran iz Golubinaca će u Staroj Pazovi dočekati Deč, a Omladinac iz Novih Banovaca će biti gost Partizana u Šidu. U 8. kolu Druge lige grupa A košarkašice Stare Pazove će se u Lovćencu sastati sa Njegošem.